Samo desnom stranom, niko neka ne prelazi na lijevu traku. Svi desnu traku. Nigdy
Hristos se rodi. Hristos se rodi. Mir Božji, Hristos se rodi. Od kruševca prizrena Cetina.
Treba da sačekamo litiju koja dolazi sa poda i da se zajedno sa njima priključimo jednoj litiji koja će da dođe do porte manastira Savina. Ne dajmo sebe, ne dajmo svetinje, ne damo svetinje. Ne damo svetinje, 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 ne damo svetinje. Ajmo zastave naprijed, ajde! Ajde Bogdan! Samo onaj baraš ide isto. Ajde, iza krstova, nemoj biti Bogoljubivi narode, imamo čast da su na čelu naše večerašnje litije, kao i prethodnih noći, naš gradonačelnik Stevan Katić i uvaženi gost, gradonačelnik našeg gradskog grada Trebinja.